Zapalili su vrištanje u plućima. Od Disneyjevih legendi do žestokih rock zvijezda, Hollywood je uvijek imao zadimljenu stranu koju kamere nisu pokazivale. Dok su se neki probijali kroz ikonske uloge, drugi nisu mogli odustati, iako su ih liječnici molili. Ovo nije samo popis, to je nikotinski tobogan kroz najzagriženije pušače u Tinseltownu. Upozoren je za spoiler, neki su preživjeli dim, većina nije. Jeste li spremni za kašalj kroz povijest Hollywooda? Udahite u istinu. Audrey Hepburn, elegancija u oblaku dima. Audrey Hepburn, vječna hollywoodska ikona gracioznog stila i cigareta iznenađenja. Tako je. Dok je svijet padao u nesvijest nad njezinom malom crnom haljinom u doručku kod Tiffanyja, malo je tko znao da troši i do 3 paketa dnevno s istom elegancijom koju je donijela na filmsko platno. Počela je pušiti sa samo 15 godina, a nakon što su svjetla reflektora došla u središte pažnje, porastao je i pritisak. Slava, paparazzi, nemilosrdna očekivanja. Audrey je zapalila da se smiri. Bilo da je snimala šaradu o rimskim blagdanima ili pijuckala kavu ispred Tiffanyja. Cigareta nije bila samo rekvizit, već praktički njezina glumica. Obožavatelji su je obožavali zbog njezine staloženosti, ali iza kulisa bila je nervozna olupina umotana u dim. Nažalost, navika nije ostala samo u tabloidima. U 62 godini Audrey je počela osjećati jake bolove u trbuhu. Liječnici su kasnije otkrili rijedak oblik raka abdomena povezan s istom obitelji kao i rak debelog crijeva. A da, pušenje je bio poznati krivac. Za nekoga tko je utjelovio bezvremensku ljepotu, Audreyina stvarna bitka s ovisnošću dodaje gorko-slatki sloj njezinoj ostavštini. Marty Feldman, komičar koji je više pušio nego što se šalio. Marty Feldman nije bio samo čovjek s nezaboravnim očima. On je bio čovjek s nepopustljivom ovisnošću o cigaretama. Poznat po svojim briljantno bizarnim izvedbama u Mladim Frankensteinu i svom oštrom komičnom pisanju, Marty je bio tip tipa koji bi vas mogao nasmijati dok je puhao 5 paketa dnevno. Bez šale. Počeo je kao pisac komedija za BBC radio, osvojivši zlato za Round the Horn i Bootsy and Snudge. Ali uspjeh ga nije spriječio da stalno svijetli. Na set-off set pod tušem. Vjerojatno, Marty je pušio kao da mu je to druga karijera. A nažalost dolazilo je s pogodnostima koje nitko nije želio. Godine 1982, tijekom snimanja komedije Žutobradi u Mexico Cityu, Martijevo je srce konačno reklo: dosta je! Umro je od snažnog srčanog udara sa samo 48 godina. Film je bio posvećen njemu, ali budimo realni, trebao je biti posvećen i Marlboro Manu. Walt Disney, Magiđa iza dima. Zamislite da je Walt Disney bio samo Pixi prašina i miševi koji govore. Razmislite ponovno. Iza veselih dvoraca i zaraznih melodija krio se čovjek koji se probijao cigaretu po cigaretu kroz stvarnost. Walt Disney, otac Mickeyja Mousea i idejni tvorac najsretnijeg mjesta na svijetu. Imao je naviku koja definitivno nije bila prilagođena djeci lančano pušenje. Walt je toliko često palio da ga se rijetko viđalo bez cigarete u ruci, osim naravno u javnosti. Zašto? Jer imidž zdravog obiteljskog mogula nije se baš najbolje slagao s oblakom nikotina. Zapravo, rukovoditelji Disneya otišli su toliko daleko da su digitalno izbrisali cigarete s njegovih fotografija i zabranili bilo kakvo pušenje na ekranu u filmovima o njemu. Čak ni Tomu Hanksu nije bilo dopušteno puhati u Spašavanju gospodina Banksa, iako je Walt bio poznat po tome da puši u svom uredu, ali magija nije mogla nadmašiti štetu. Do ranih 60-ih, Waltovo zdravlje brzo je slabjelo, kada mu je 1966. godine dijagnosticiran rak pluća. Podvrgnut mu je operaciji uklanjanja jednog plućnog krila i primao je terapiju kobaltom. Nažalost, njegova je vole. Bolest predaleko otišla. Preminuo je iste godine u dobi od 65 godina, a njegova se smrt službeno pripisuje cirkulacijskom kolapsu uzrokovanom rakom, koji nije mogao pobjeći od svojih cigareta. David Jansen uvijek je bježao od zakona, od opasnosti, od drame. Kao doktor. Richard Kimball u filmu The Fugitive trčao je za pravdom, ali u stvarnom životu trčao je ravno u oblak dima cigareta, 4 kutije dnevno, bez dublera. S tim žestokim razmetanjem i hrapavim glasom, Jansen je utjelovio klasičnog glavnog čovjeka.
Ali taj hrapavi šarm nije bio posve prirodan. Kovan je u nikotinu i filtriran kroz desetljeća duhana. Na snimanju ga se rijetko viđalo bez cigarete. Izvan seta ista priča. Uglavnom, ako ste vidjeli Davida Jansena bez dima, vjerojatno ste sanjali. Njegovo neumoljivo pušenje na kraju ga je sustiglo. Snažan glas postao je napet. Disanje je postalo teže. Njegov hitac izdržljivosti. Ipak, gurao se kroz uloge poput šampiona sve dok nije, godine 1980. Sa sam 48 godina, David je umro od snažnog srčanog udara u svom domu u Malibu. Šokirao je Hollywood jer je još uvijek na vrhuncu svoje igre. Obdukcija je kasnije otkrila velika oštećenja njegovih pluća i arterija. Patrick Swayze pleše kroz dim. Patrick Swayze nije bio samo srcelomac koji je podigao baby u prljavom plesu. Također je alarmantnom brzinom dizao cigarete u snama. Iza te isklesane linije čeljusti i osmijeha dostojnog pada u nesvijest krio se muškarac koji je pušio kroz Hollywood, pušeći i do 60 cigareta dnevno kao da je to koreografija. Od Ghosta do Point Breaka, Patrick je izvodio izvedbe pune strasti i intenziteta. Ali izvan ekrana, borio se više od samozahtjevnih uloga. Bio je teški pijanac, neumorni pušač i netko tko je vjerovao u duhovne čuvare, ali očito ne i u nikotinske flestere. Kada mu je 2008. godine dijagnosticiran rak gušterače u stadiju 4, Patrick nije odmah prestao pušiti. Zapravo, u zadjeljujućem intervjuu s Barbarom Walters, priznao je: ići ću tako daleko da kažem da vjerojatno pušenje ima neke veze s tim. Misliš, Patrick? Vjerovao je da njegov pokojni otac i tim ratnika čuvara bdije nad njim. Ali čak ni oni nisu mogli otkloniti štetu koju su desetljećima duhan napravio. Unatoč dijagnozi, Patrick je nastavio raditi, plesati i nastavio je pušiti. Preminuo je 2009, u 57 godini života. Svijet je izgubio hollywoodsku legendu, a negdje je cigareta vjerojatno sama izgorjela u tihoj počasti. Keith Richards nije samo rock legenda. On je živo čudo koje reže rifove i puši cigarete. Kao kultni gitarist Rolling Stonesa, Keith je osvijetlio pozornice diljem svijeta i pritom zapalio tisuće cigareta. Njegov prepoznatljivi pogled, gitara u jednoj ruci, dim u drugoj i smiješak koji govori: pravila su za smrtnike. Keith je počeo puhati kao mlad, a u vrijeme kada je počeo ponovno pisati glazbu, povijest, nikotin je zapravo bio jedna od njegovih prehrambenih grupa. Pa miješajte heroin, kokain, hašiš i dovoljno alkohola da utopite kruzer. I očekivali biste da će ovaj tip biti 6 stopa ispod 1980. Ali ne, Keith nekako se motao kao cigareta s nogama. Uhićen je zbog droge više puta nego što većina ljudi ide zubaru. Ali kad je došlo do pušenja, konačno je prestao. Godine 2018. Bog roka rekao je Rolling Stoneu da je ostavio cigarete koristeći nikotinske flastere. Tako je. Keitha Richardsa nisu srušili heroin ili viski, već znanost i ljepila. S više od 80 godina. I još uvijek diše. Postao je glavna točka svake šale. Ovaj čovjek bi trebao biti mrtav. Suzanne Pleshette. Baršunasti glas koji se digao u dim, Suzanne Pleshette imala je glas poput toplog burbona, blag, sparan i nepogrešivo njezin. To ju je učinilo istaknutom u serijama poput The Bob Newhart Show i filmovima poput Rimske avanture. Ali taj prepoznatljivi zvuk nije to bio samo prirodni šarm. Donijele su vam ga 2 kutije cigareta dnevno. Hvala lijepa. Desetljećima je Suzanne puhala kao da je to dio njezina ugovora. Na snimanju za vrijeme intervjua, nikotin joj je bio partner u sceni. I budimo iskreni, taj hrapavi šarm joj je pomogao da dobije uloge. Hollywood je čuo njezin glas i rekao: to je novac. U međuvremenu, njezina su pluća u backstage-u molila za milost. Na kraju je čak i Suzanne znala da se predstava ne može nastaviti. Godine 1997. Nakon godina neprekidnog pušenja, konačno je prestala pušiti. Ali šteta je bila učinjena. Godine 2006. Dijagnosticiran joj je rak pluća, usprkos operaciji uklanjanja dijela pluća. Bitka je bila daleko od kraja. Zadržala je svoj graciozan humor i onaj ikonični ton do samog kraja. Ali 2008. Ino ima je 70 godina. Suzanne je preminula, ostavljajući iza sebe zadimljeno nasljeđe talenta za eleganciju i upozorenje da se i najglamurozniji glasovi mogu ušutkati cigaretama. Prekasno je dala otkaz, ali nikada nije izgubila vatru.
Desi Arnaz. Komedija o cigarama i jednosmjerna karta za nevolje. Desi Arnaz nije bio samo Lucien šarmantni muž u seriji Volim Lucy. Bio je moćnik koji je žvakao cigare i vodio show koji je praktički izumio moderni sitcom. Ali dok je bio zaokupljen revolucioniranjem televizije, Desi je također puhao u svoju pravu strast. Kubanske cigare ponekad kao da su kisik. Od malih nogu Desi je pušenje učinio dijelom svog svakodnevnog rituala. Cigara na ekranu. Cigara iza pozornice. Poslovni sastanak. 2 cigare. Bio je toliko predan da mu ih ni liječnici nisu mogli istrgnuti iz prstiju. Tip je vodio razuzdane produkcije poput Šefa. Samo jedan s oblakom dima koji ga je neprestano pratio uokolo. Njegov sin Desi mlađi pokušao je izvesti intervenciju kako bi ga natjerao da prestane pušiti i piti. Desi stariji odgovor, recimo, samo da nije žurio na sastanak AA u skorije vrijeme. Kad se konačno otrijeznio, bilo je prekasno. Godine 1986, samo godinu dana nakon što je prestao s tim navikama, dijagnosticiran mu je rak pluća. Ne. Nije od cigareta s filterom. Bilo je to od onih luksuznih ručno motanih kubanskih cigara koje ti je toliko volio. Njegov je liječnik otvoreno rekao LA-u. Ponekad su to činile cigare. Desi Arnaz preminula je u 69. Godini, ostavivši iza sebe komično carstvo i zadimljeni trag s kojim se nijedan pročišćivač zraka nije mogao nositi. Julie London, pjevačica baklje koja je zapalila više od pozornice. Julie London imala je glas koji je mogao topiti čelik i cigarete koje su mogle uništiti pluća. Sparna zvijezda serije Cry Me a River nije pušila samo za raspoloženje. Pušila je kao da joj je to dio opisa posla. S hrapavim tonom koji je odisao hladnom jazz klubom, Julia je osvijetlila obje pozornice i Marlboro se probijao kroz do 3 pakiranja dnevno. Počela je pušiti sa samo 16 godina. A kad je Hollywood došao na poziv, nikotin joj je već bio najbliži kolega. Na ekranu. Izvan njega. U kabinama za snimanje ili u prostorijama za probe. Ako je bilo zraka. Julia ju je vjerojatno punila dimom. Ironična. Iste cigarete koje su joj dale tu zadimljenu privlačnost također su polako ukrale i glas koji ju je proslavio. Kako su godine prolazile? Julienin nekoć moćni vokal postao je hrapav iz pogrešnih razloga. Njezina pjevačka karijera se smanjila. Uloge su presušile, a do sredine 90-ih više nije bila sirena za salon, već priča upozorenja zamotana u pepeo. Godine 1995. Doživjela je iscrpljujući moždani udar, a samo 4 godine kasnije dijagnosticiran joj je rak pluća. Julie London preminula je 2000. U dobi od 74 godine, a njezin divni potpis utišao je upravo ono što ga je nekoć definiralo. Tallulah Bankhead, diva, koja je pušila kao scenarij, trebala je to. Tallulah Bankhead nije bila samo hollywoodska zvijezda. Bila je hodajući uragan skandala i 150 cigareta dnevno. Da, dobro ste pročitali. To nije tipfeller. To je puni alarm za dim koji čeka da se dogodi. Svojim dubokim hrapavim glasom i stavom bez filtera, Tallulah je doslovno osvijetlila Broadway Hollywood i svaku sobu u koju je ušla. Rođena u moćnoj političkoj obitelji, odbacila je politiku radi zabava, džina i cigarete koja joj je uvijek visila s usana. Njezino zadimljeno predanje postalo je njezin zaštitni znak. Ali to nije bila samo genetika, već godine lančanog pušenja s malo burbona za dobru mjeru. Tallulahin životni stil bio je toliko divlji da su njezini liječnici odustali. Nakon što je preživjela gotovo fatalnu histerektomiju 1933, slavno je rekla svom liječniku: "Nemojte misliti da me ovo naučilo lekciju." Zatim se odmah vratila puhanju poput kraljice kaosa. Njezina pluća, međutim, nisu bila tako buntovna. Razvila je kronični NPM bronhitisa i na posljedku umrla od dvostruke upale pluća u 66 godini. Prikladno, njezine posljednje godine bile su jednako dramatične kao i njezine uloge na ekranu bez redateljskog urlanja. Jack Webb, Dragnet, drama i puno dima. Jack Webb je na ekranu bio sav posao, ozbiljnog lica, besmislenog glasa i bedža koji nije treptao kao Sartis. Joe Friday u Dragnetu precizno je rješavao zločine. Međutim, izvan ekrana, Jack je počinio usporeni zločin protiv svojih pluća. Unatoč tome što je od djetinjstva patio od astme,
Jack je puhao 3 do 4 pakiranja dnevno. Kao da je to vježba. Da, pomislio je čovjek s kroničnim problemima s disanjem. Znate što ovom tijelu treba? Više dima. Vrhunska logika. Doktori su ga upozorili da prestane. Jedan mu je čak rekao da ima čir koji bi mogao biti kancerogen. Jackov je odgovor odbio liječenje i odbio se vratiti. Čak je i glumio u reklami za cigarete Chesterfield 1954. Jer ako padate, idite sponzorirani. Na Dragnetu. Jackovo pušenje nije bila samo navika. To je bio praktički karakter. Gledatelji su mogli pomisliti da rješava ubojstva. Ali prava je misterija bila kako njegova pluća još uvijek funkcioniraju. Spojla. Nisu bili dugo. Godine 1982. U dobi od 62 godine. Jack je umro od srčanog udara. Dijagnoza. Arterioskleroza. Otmijeni medicinski izraz za previše pušenja. Prijatelju. Michael Landon. Mala kuća. Veliki oblaci dima. Michael Landon. Omiljeni američki anđeo kauboj i svestrani dobar momak. Imao je ne tako rajsku naviku. Pušeći do 4 kutije cigareta bez filtera dnevno. Dok je bio zauzet inspiriranjem milijuna kao mali Joe u Bonanzi i širenjem moralnih lekcija u Highway to Heaven. Također je pretvarao svoja pluća u šumski požar. Iza te savršeno raščupane kose i bisernog osmijeha krio se muškarac praktički potaknut nikotinom i burbonom od divlje puretine. Prema članovima glumačke ekipe, Landonove čarape smrdile su na dim jer su cigarete praktički živjele u njima. Čak je zaradio i nadimak Socks on Set, ne zbog mode, već zbog svog prepoznatljivog mirisa. Spaljenog duhana i odlučnosti, unatoč kašlju i hroptanju. Landon se nastavio kotrljati kroz snimak za kadrom poput stroja na dimni pogon. Ali ni on nije mogao izbjeći posljedice. Godine 1991. Liječnici su mu zadali razoran udarac, kasniji stadij raka gušterače koji se već proširio na njegovu jetru i limfne čvorove. U pravom maniru Landona. Našalio se, nadam se da neću izgubiti kosu. Ljudi ga recenziraju već 35 godina. Ali smijeh nije mogao prikriti stvarnost. Umro je samo nekoliko mjeseci kasnije, u 54 godini. George Formby, kralj ukulelea. S udarnim dijelima na dan George Formby nije bio tipični hollywoodski srcelomac. Bio je drski britanski zabavljač s ukuleleom u jednoj ruci, a češće nego ne. Woodbine cigaretom u drugoj, s pjesmama koje su nasmijale mnoštvo i osmijehom koji je očarao naciju. Formby je postao najzastupljeniji u UK-u tijekom 1930-ih i 40-ih. Ali dok je svirao vesele melodije, njegova su pluća vapila za pomoć. Iza kulisa, George je pušio 40 cigareta bez filtera pune snage dnevno, koje je od milja zvao svojim čavlima za lijes. Morate se diviti iskrenosti. Čak ni nakon srčanog udara 1949. Formby nije usporio naredbe liječnika. Zanemarite ih. Ostalo nikad čuo za nju. Cigarete ga tjeraju. Obožavateljice su obožavale njegov dječački šarm. Ali njemu očito nije bilo do smijeha. Godine 1961. Nakon što je prisustvovao sprovodu svoje supruge, George je doživio još jedan srčani udar. Tako težak da je primio posljednji obred po dolasku u bolnicu. Ali izvukao se. Punih 5 dana. Dana 6. Ožujka konačno su ga izdali sreća i pluća. Umro je u 56 godini. Njegova ostavština zapečačena glazbom smijeha i gustom izmaglicom dima. Barbara Stanwyck, hollywoodski pušački pištolj, Bikeken Pontis, IGZ, u štiklama. Barbara Stanwyck nije bila samo filmska legenda. Bila je definicija čvrste, otmjene i žestoke bez pardona. Ali ispod sjaja i oštrine dvostruke od štete i velike doline krila se šokantna tajna koju je pušila od svoje 9. godine. Da, 9. Dok su se drugi klinci igrali s kakaonicama, Barbara je na treningu palila kao noir femme fatale. Cigarete su joj bile više od navike. Bili su oklop. Kroz osobne tragedije, iscrpljujuća snimanja i pritisak biti žena u zlatnom dobu Hollywooda, puhala je sa svrhom i sa svakim povlačenjem. Glas joj je postajao hrapaviji. Njezin pogled oštriji, a njezina prisutnost na ekranu magnetičnija. Ali ni legende nisu otporne na metke. Godine 1982. Tijekom snimanja filma The Thornbirds, Barbara je udahnula previše dima specijalnih efekata i dobila bronhitis.
Kombinirajte to s desetljećima lančanog pušenja i njezina su pluća odlučila da im je dosta. Disanje je postalo muka. Uloga je postalo sve manje. Čak je i Barbara morala priznati da je možda došlo vrijeme da spusti upaljač. Preminula je 1990, u 82 godini života od kronične opstruktivne bolesti pluća i zatajenja srca. Vivien Leigh, prohujalo s vihorom i 4 pakiranja dnevno. Vivien Leigh nije bila samo Scarlett O'Hara, ona je bila vatra. Budges, nažalost, dim. Iza te bezvremenske ljepote i talenta, nagrađenog Oskarom krila, se navika lančanog pušenja toliko žestoka da se mogla mjeriti s parnim strojem. Na tipičnom danu snimanja, do 4 pakiranja. To je točno. Bila je zapravo ljudski dimnjak u petama. Dok se publika divila njezinoj eleganciji u prohujalu s vihorom i tramvaju po imenu Desire, Vivien je tiho palila cigarete poput scenarija. Stress Slave. Problematičan brak s Laurenceom Olivierom i pritisci zvijezdane slave hranili su njezinu ovisnost. Pušenje nije bila samo navika. Bio je to njezin mehanizam za suočavanje. Njezin pomoćnik, njezin partner u sceni. Ali posljedice su došle brzo i teško. Godin 1944. Kolabirala je tijekom proba, a kasnije joj je dijagnosticirana tuberkuloza, bolest koja se baš ne kombinira s neprestanim pušenjem. Dodajte bipolarni poremećaj i nesanicu u mješavinu i Vivien je žonglirala s više od samo uloga. Čak i dok joj je zdravlje narušeno. Nastavila je paliti odlučna da svoje bitke vodi ružem za usne i upaljačem. Godine 1967. Sa samo 53 godine, iznenada je umrla od komplikacija povezanih s tuberkulozom, pogoršanih njezinim neumoljivim pušenjem.